Irski Ryanair ukinuće letove na relaciji Niš-Dizeldorf od 31. marta naredne godine, a to će posle mađarskog Wizz Aira biti druga linija koja prestaje da saobraća iz grada na Nišavi ka evropskim destinacijama. Ova low-cost kompanija je najpre 4. novembra ove godine redukovala letove od aerodroma Konstantin Veliki do nemačkog Wizza, tako da se sada na ovoj relaciji leti jednom umesto dva puta sedmično. Nakon komercijalnog i operativnog ispitivanja i analize, linija između Niša i Dizeldorfa je otkazana za letnju sezonu 2019. godine i neće funkcionisati nakon 31. marta te godine. Korisnici usluga Niškog aerodroma mogu koristiti druge letove naše kompanije do Berlina, Bratislave, Milana i Stokholma, saopštili su menadžmentu Ryanaira za Evropu. U javnom preduzeću Aerodrom Niš kazali su da je odluka o uspostavljanju ili ukidanju neke aviolinije legitimno pravo aviokompanije i da na nju aerodrom ne može da utiče, kao glavni razlog tome vide poskupljenje cene goriva.